Dobro vam jutro, poštovani gledatelji u Vijestima TV1. U Trebinskom naselju Gradina sinoć je izbio požar na privatnoj kući u kojem su život izgubila dva dječaka. Prema nezvanišnim informacijama, riječ je o dječacima obitelji Mili Dragović, starosti 1,5 i 2,5 godine. Roditelji su navodno naložili vatru i izašli da očiste snijeg ispred kuće u kojoj su bili podstanari. Nakon što su požar primijetili, roditelji su ušli u kuću u pokušaju da spase djecu, ali je već bilo kasno. Roditelji su zadobili opekotine po i prevezeni su u opću bolnicu Yeah, A i dalje se nastavljaju akcije pomoći ugroženom stanovništvu širom Bosne i Hercegovine. Spasioci Gorske službe spašavanja stanica Gornji Vakuf Uskoplje u suradnji s civilnom zaštitom uspješno su proveli akciju dostave hrane i lijekova stanovnicima Gornjovakovskog sela Kozica, koje je nekoliko dana komunikacijski bilo ociječeno od ovog srednjobosanskog gradića. Usjed velikih snježnih padavina koje su dočekali nespremni, bez namjernica i lijekova, stanovnici Kozica su nekoliko dana preživljavali na velikim hladnoćama. A u akciju pomoći uključile su se i helikopterske posade Eufora, koje su tijekom vikenda izvele nekoliko letova na zahtjev ministarstva sigurnosti BiH. Letovi su izvršeni s ciljem evakuacije, potrage i spašavanja te dostavljanja hrane na teško dostupna područja BiH. Dostavili su oko 900 kg hrane u blizini Kupresa Livna i Tomislavgrada. S ovim aktivnostima pripadnici Eufora će nastaviti i danas. A sedam bolesnih osoba s područja općine Nevesinje koji su putili poziv za hitnom evakuacijom danas bi trebali biti zbrinuti helikopterskim servisom Republike Srpske, potvrđeno je iz štaba civilne zaštite Nevesinja. Ističu da je napravljen plan evakuacije i ukoliko vremenske prilike budu dozvoljavale, evakuacija će se izvršiti. Intervencija je zatražena iz mjesta Zovi do mjesne zajednice Luka te iz Plužina. Mještani osam glamočkih sela već danima nalaze se u snježnoj blokadi bez dovoljno hrane i lijekova. Načelnik općine Radovan Marković kazao je da u selima žive uglavnom bolesni i znemogli stariji ljudi. Mehanizacija lokalnog poduzeća neprekidno radi na deblokadi sela, ali zbog visokih smetova i konfiguracije zemljišta dosta bezuspješno. Putne komunikacije sa susjednim općinama ili nema ili su otežane. Zbog velikih snježnih nanosa u prekidu je promet prema Drvaru, dok se prema Mrkonjić gradu odvija usporeno. A zbog snježnih nanosa u prekidu je i odbijanje prometa na magistralnom putu Gacko-Tjentište. Takođe zatvoreni su i regionalni pravci Tomislavgrad-Prozor, jablanica posušje i Ljubinje-Bileća. Otežano je prometovanje i na većini ostalih putnih pravaca na području Hercegovine, Jugozapadne i Istočne Bosne. A Federalni štab civilne zaštite zatražit će od svih kantonalnih i općinskih štabova da do srijede dostave svoje izvještaje o radu protekljih dana, jer u upravi imaju informacije da se nije postupalo u skladu sa svim naredbama. Federalni štab svakodnevno donosi nova uputstva u izvanrednim situacijama. Danas smo donijeli naredbu kojom ćemo zatražiti od svih kantonalnih i općinskih stožera da se uključe u probijanju puteva do svih poljoprivrednih proizvođača, do svih farmi sa životinjama, do vode i hrane kako bi nesmetano mogli osiguravati proizvodnju hrane za, za naše stanovništvo i isto tako da se omogući svim veterinarskim institucijama da brinu o zdravlju životinja. I pred kraju vremenu u Bosni danas oblačno, u Hercegovini dijelomično vedro, povremeno slabe padavine snijega, jutarnja temperatura između minus 18 i minus 12, na jugu od minus 7 do minus 1, a najviša dnevna između minus 10 i minus 5, na jugu od 0 do 5 stupnjeva. Toliko u prvom pregledu vijesti. Vidimo se ponovno za sat vremena. Ostanite u steve 1.